tukan, ini bu, koibu, pakaian, piring, koibu, koko, ini bu, wow, tukan, papagai. Okay. Pada. Come la pada? Pada. Ako zlato. Pada. Davu. Kakati. Davu. Mila, reci ti šta mamu boli? Je. Mama promukla, ali tako? Da. Ili mama popila neki lek? Da. Mila, daj, papa, Popila mama lek, jeste zlato? Prošla. Prošla. Gdje su nogice? Gdje su ti nogice? Aki je. Sakrila si nogice. Da. Ti moja duša. Da. Da. I srce. A kako kaže ono srce? Mnogo im. Mnogo te volim, jeste zlato. Mila, daj. Mnogo im. Ćemo da spavamo sad, Mila? Ne. Nećeš da spavaš? Spavamo. Spavamo. Ajmo da spavamo. Laku noć. Papa. Papa, laku noć.